Arhanđeli, sunce u kamenu, vekove krvavih zuluma skrivaš, kao utamničeni jelen poglede. Kako da te zaklonim od zlih očiju pobesnelih hordi, koji zavičaj i molitvu ne znaju? Arhanđeli, Božji zlatokrste, dušan te na nebesa vazneo, kao zavetni dar anđelima. Da si od zvezda, pa da te ne ruže i ne ruše tuđe sablje i vere doveka. Arhanđeli, ozlaćeno kandilo, na procvetali bosiljak mirišeš, kao izbelele kosti mučenika. Od kog kamena da te iznova gradim, da ti rane ne ozledim, a muk oslušnem, kao kad zajedno ćutimo.